Dragi kolege vojnici, oficiri, predstavnici medija, predstavnici vlade Crne Gore, naročito naš predstavnik iz Brisela, direktor NATO for Science and Peace and Security programa, gospodin Filipe Forgiole, moje uvažene kolege, izuzetna mi je čast danas evo da ja kao komandant na terenu ili field commander otvorim ovaj skup i ja neću mnogo pričati, mi ćemo vidjeti šta smo mi konkretno uradili. Ovdje hoću samo da kažem da je GEPSUS projekat bio rezultat timskog rada, rezultat rada eksperata sa univerziteta, naših mladih ljudi od kojih su neki ovdje, rezultat timskog rada sa Ministarstvom odbrane i Ministarstvom nauke i svim drugim službama i ministarstvima u Crnoj Gori. Mi smo dali nekoliko doprinosa ovim projektom. Obično, ako ne možete ukratko da kažete šta su rezultati projekta, njih i nije bilo. Ja ću vam ukratko reći koji su rezultati projekta. GEPSUS je rezultirao novim tehnološkim rešenjima i proizvodima. U okviru toga razvijeni su i poboljšani postojeći matematički i računarski modeli za simulaciju disperzije otrovnih gasova u realnim atmosferskim i prostornim uslovima. Razvijen je GEPSUS softver za simulaciju koji je rezultat naše pameti. Razvijeno je nekoliko hardverskih uređaja koji prate rad tog softvera. Predložen je metod integracije tih hardversko-softverskih uređaja. Drugi doprinos GEPSUS-a je da je rezultirao uspostavljanjem novih i poboljšanjem postojećih infrastrukturalnih i ljudskih potencijala Crne Gore u ovoj oblasti. Uspostavljena su i moderno upremljena dva centra, jedan na Univerzitetu Crne Gore, jedan u Ministarstvu odbrane. Oni su spojeni preko odgovarajućeg data centra koji se nalazi u Ministarstvu odbrane. Uspostavljena je laboratorija za razvoj hardvera i softvera u ovoj oblasti. Preko 20 mladih ljudi radilo je na GEPSUS projektu, od kojih je 7 stipendirano iz programa NATO-a. 6 mladih istraživača odbranili su svoje magistarske teze na praktičnim problemima, rešavanju praktičnih problema. Preko 150 osoba je učestvovalo u obukama vezanim za GEPSUS projekat. 25 profesionalaca iz odgovarajućih institucija Crne Gore dobilo je sertifikate. Na univerzitetu smo promovisali prvu generaciju GEPSUS oficira iz civilnog društva, ovdje promovišemo drugu generaciju iz vojnih i odbrambenih i policijskih struktura. Također, treći doprinos GEPSUS-a je da je on obogatio naučno i stručne i edukacione resurse u ovom oblasti na lokalnom, globalnom i regionalnom nivou. Publikovano je preko 30 naučnih, stručnih i popularnih radova u knjigama, stranim i domaćim konferencijama, internetu itd. Publikovan je edukativni materijal za ovu oblast u elektronskoj, štampanoj i web formi. GEPSUS projekat je doprinio međunarodnoj saradnji Crne Gore i njenom euroatlantskom putu. Znači, GEPSUS su pored ljudi koji su radili na njemu pomogli izuzetno Ministarstvo odbrane, naročito moja koleginica i profesorica Milica Pejanović, jer GEPSUS projekat je malo stagnirao dok nismo se sastali i profesorica je od prve, što bi se reklo, razumjela šta treba raditi i sve je krenulo munjevitom brzinom. Tu su također i Ministarstvo odbrane, tu Ministarstvo nauke, koje je eto stožerno ministarstvo za GEPSUS, za program nauka za mir i bezbjednost NATO programu u Crnoj Gori. Ja se također zahvaljujem i koleginici Sanji Vlaković na pruženoj podršci. I svima onim koji su učestvovali u ovom projektu, naročito mladim ljudima koji su iznijeli gro ovog posla. Toliko od mene i ja se zahvaljujem, a
posle toga će vam neko od obučenih lica demonstrirati kako radi naš software, hardware i naši resursi. Hvala vam još jednom.